Opa, dorme, gostei. Tá no trem. Esse ser de boa. Vixe. Za početak, evo, hvala novom gimnastičkom klubu što je vratio jednu tradiciju koja je 50. godina bila u Bjelovaru. Znači, gimnastički klub je osnovan u Bjelovaru, mi smo ih ugostili ovdje, zapravo ovo će sad biti njihov dom sa Plana 1. Evo, stojimo u, ajmo reći, novoj dvorani. Grad je financirao ovu mekanu gimnastičku podlogu. Gimnastički klub se potrudio prošle godine preko jedne velike donacije iz Nizozemske da nabavi ostatak opreme što vidite iza nas. Jesu skromni uvjeti, evo 100 kvadrata je tu, naravno da trebalo bi više, ali ovo je, kažem, nakon 50 godina izvrstan jedan početak. Naravno, tu su i dvije srednje škole, imamo i osnovnu školu, drugu osnovnu školu Bjelovar, koje također koriste ovu dvoranu. Evo, u ovom skromnom prostoru imamo jednu veću dvoranu i možemo onda baratati sa svim mogućnostima, sport, rekreacija i škola. Dobro. 10.000 kuna je grad platio opremu koja je sad došla, a ovo sve je, kažem, to je sve besplatno, ali to će dečki bolje reći, znači postoji jedna udruga u Nizozemskoj koja se bavi tim da skupljaju na razini svoje zemlje kompletnu sportsku opremu, to razvrstavaju i onda preko nekih udruga se javi kome što treba. Gimnastički savez, koliko sam upoznat, tražio na 4 lokacije, 4 grada u Hrvatskoj, između ostalog, evo i Bjelovar je dobio. I to mogu reći prvu turu i možda najbolju opremu. Ovo je starije godište opreme, ali ovo je za nas, evo, olimpijske igre, možemo reći stvarno u ovim uvjetima. Ko može reći da više da kada? Evo, Tomislav Cug ili neko trener. Tomo, ćeš ti ili neko? Tomo, ti. Predsjednik.